U vrijeme epidemije virusa korona sve potrebne informacije za upis svoje djece roditelji mogu dobiti u savjetovalištu za roditelje koje je dostupno na sajtu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Pirotu. Direktorka ove predškolske ustanove Milka Colić ističe da se roditelji mogu obratiti timu stručnih saradnika na mail www.pu.čikajovazmaj.rs ili putem telefona 062 80 26 301. i 010-215-0005. Ranije smo imali savjetovalište, tu se javljaju deca sa razvojnim smetnjama, to jest njihovi roditelji, ukoliko imaju neku problematiku što se tiče deteta. Kažem, i ranije smo imali te neke teme i ta pitanja, s tim što se dolazilo u vrtić i zakazuje se kod našeg psihologa, međutim sad celokupna stručna služba radi na tom pitanju, ali preko sajta. Znači mogu mailom, mogu telefonskim putem roditelji da se informišu i jednostavno zaživelo je to preko sajta u ovom periodu kad su ove zabrane. Upis dece u vrtić je u toku i obavlja se putem sajta e-uprave. Roditelji mogu 24 sata dnevno da se javljaju i dobit će informacije. Mi imamo tri programa, znamo to je pripremni predškolski program, ovaj celodnevni boravak, program celodnevnog boravka i skraćeni program. Trenutno imamo 80 slobodnih mesta u celodnevnom boravku, naravno imamo mesta za pripremni predškolski, jer to je obavezan program i deca treba obavezno da pohađaju. Ove godine nam odlaze preko 457, ja mislim, deteta u škole. Imaćemo, ja mislim, isti skoro taj broj srećom za upisi ove godine i imamo mesta u celodnevnom boravku, preko 100 mesta. Pored ovih aktivnosti, zaposleni ove predškolske ustanove radi od kuće sa mališanima. Roditeljima dece prosleđuju dnevne aktivnosti. Roditelji nama i fotografije šalju, i komentare dece i uopšte koliko su uspjele te neke aktivnosti i mogu da kažem da su zadovoljni. Na vreme smo organizovali, što je najvažnije, moram da kažem, kao da smo znali da će to da se desi, bili smo spremni. I moram da pohvalim vaspitno-obrazovno osoblje, rade kao jedan veliki, dobar tim i nikakav problem nismo imali uopšte kako da se snađu vaspitači, moram da kažem i medicinske sestre i one rade sa mališanima. Podsjećamo, upis dece u pirotske vrtiće traje do 15. maja. Posle 15. maja komisije će pregledati prijave i sačiniti vaspitne grupe.